Većina građana Evropske unije protivi se proširenju unije novim članicama u narednim godinama, dok istovremeno u zemljama kandidatima i dalje preovladava podrška članstvu u Evropskoj uniji i uverenje da bi to bilo korisno. To je rezultat koji je pokazalo najnovije istraživanje Eurobarometra. Istoričara Sašu Adamovića smo pitali kako komentariše rezultate ovog istraživanja. Pa nije čudo što rezultati istraživanja Eurobarometra pokazuju da su sami građani Evropske unije u jednom određenom procentu protiv proširenja Evropske unije. Očito iskustvo prethodnog proširenja koje je rezultovalo nekim slabim rezultatima za Evropsku uniju, da se pokazalo da Evropska unija zbog toga nije postajala ni jača ni sposobnija. Očito je da zbog toga većina građana Evropske unije, koji su uglavnom u državama koje su ekonomski dobrostojeće i ne žele više da u Evropskoj uniji primaju države koje imaju ozbiljne ekonomske probleme. Sa druge strane, Evropska unija se nalazi na jednoj svojevrsnoj prekretnici u kom pravcu ona zapravo treba da krene ili u kom pravcu će ići. Naročito posle odluke Velike Britanije da izađe iz Evropske unije, a sa druge strane u Evropskoj uniji se vode rasprave kako bi ta Evropska unija posle izlaska Velike Britanije trebala da izgleda. Da li će to biti Evropska unija sa u jednoj, drugoj ili u trećoj brzini, ili će ostati samo nekoliko država najvažnijih koje će činiti samo jezgro Evropske unije, dok će sve druge države biti svojevrsna evropska periferija. Sa druge strane, još uvek nije nestala ona privlačnost Evropske unije koju je Evropska unija dugo godina imala, pre svega zbog ekonomskog blagostanja u kojem su građani Evropske unije živeli, i jasno je da u državama koje pretenduju na članstvo Evropske unije, a sa druge strane nisu ekonomski u najboljoj situaciji, da očekuju, ti građani zapravo očekuju da će pristupanjem Evropskoj uniji zapravo poboljšati svoj ekonomski položaj. Sa druge strane, kada smo u pitanju mi kao država koja pretenduje na članstvo u Evropskoj uniji, mi imamo to iskustvo još iz vremena socijalističke Jugoslavije, kada je veliki broj naših građana upravo odlazio u Nemačku ili neke druge zemlje Evropske unije na rad. To su ti takozvani gastarbajteri. U poslednjih godina se dešava takođe jedan sličan proces, da i u ovo vreme dobar broj naših građana odlazi tamo u potrazi za poslom, i zbog toga je kod nas još uvek snažna ta ideja da Evropska unija znači zapravo ekonomsko blagostanje. Istraživanje Eurobarometra, u koje je bilo uključeno i 5 zemalja kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, pokazalo je da većina građana Srbije, 42%, smatra da bi članstvo u Evropskoj uniji bila dobra stvar. Na pitanje da li mislite da bi zemlja imala koristi od članstva u Evropskoj uniji, u Srbiji je 56% građana odgovorilo pozitivno, a 29% misli da to ne bi bio slučaj. Gledano pojedinačno po članicama, proširenje unije najveću podršku ima u Španiji, gde je za 71%, i u Poljskoj i Litvaniji 66% stanovnika. Najveći protivnici proširenja unije su Finci, Francuzi, Nemci i Austrijanci.